Grad Pirot u saradnji sa nadležnim ministarstvom kroz mere energetske sanacije porodičnih kuća i stanova ove godine posebno sagledava kategoriju energetski ugroženih kupaca u želji da se građanima slabijeg materijalnog stanja pruži mogućnost da štede, ističe Bojan Ivković, gradski energetski menadžer. To je po svojoj prirodi isti konkurs kao i onaj konkurs koji je raspisan u početkom avgusta, koji je trenutno u toku. Jedina razlika jeste da korisnici ovih sredstava mogu jedino biti naši sugrađani koji imaju status energetski ugroženog kupca. Takođe, po prirodi kod ovog konkursa određeni uslovi će biti izmenjeni, pre svega visina učešća države, znači ministarstva i lokalne samouprave, u ovom slučaju bit će do 90% od vrednosti prijave, sve ostale pojedinosti, to jest uslovi konkursa, će biti otprilike isti kao i u ovom konkursu koji je bio pre toga. Posle objavljivanja konkursa, zainteresovani građani imaće desetak dana da se upoznaju sa uslovima konkursa i pribave neophodnu dokumentaciju, posle čega sledi podnošenje prijava. Za ove mere izdvojeno je 5 miliona dinara. Očekujemo da interesovanje bude značajno. Realizacija, opet kažem, to u okviru tog konkursa za 2024. godinu, prijem prijava treba da bude završen najkasnije do 31.12. ove godine, a realizacija mera opet u skladu sa tom dinamikom prijema, obrada prijava, bit će u toku iduće godine. To isto važi i za postojeći konkurs, taj veliki konkurs kako ga mi interno zovemo. Ivković kaže da iz godine u godinu raste interesovanje građana za mere energetske sanacije po svim stavkama aktuelnih konkursa. Gledajući i u apsolutnim brojkama, grad Pirot je možda među prvih 3 ili 4 grada u Srbiji koji je po visini sredstava tu negde, znači mi imamo 32,5 miliona za taj veliki konkurs i sada 5 miliona za ove mali, to je 37,5 miliona dinara. Kažem, to je među prvih nekoliko lokalnih samouprava. Imajući u vidu našu veličinu, možemo reći da ako vršimo tu neku procenu, da smo možda imamo i najveći obuhvat. Ono što jeste isto činjenica da se mi trudimo da u okviru ograničenih kapaciteta, pre svega kadrovskih koje imamo, da izvučemo maksimum i mislimo da i tu imamo dobre rezultate. I ono što je možda u svemu najbitnije, da ta svest o potrebi sprovođenja takvih mera i o korišćenju mogućnosti koje pruža država kod naših građana je već dosta razvijena. Ivković kaže da iz godine u godinu raste interesovanje građana za mere energetske sanacije po svim stavkama aktuelnih konkursa.